Samo se plašimo da se nešto ne dogodi sa UEFA-om ili Evropom u ovih nekoliko mjeseci. Duhovito komentarišu u Tuzima mogućnost da Dečić obezbidi izlazak na Euroscenu. Na terenu i tabeli šale nema. Dečić je nestvarno blizu. Trener Edis Mulalić, tvorac čuda, okreće međutim priču na drugu stranu. Cilj, glavni osnovni, kad teoretske šanse više ne bude da ne možemo nikako ispasti ni kroz baraž, ni normalno, e onda ćemo revidirati cilj i rećemo nešto drugo. A dok to se ne desi, nema priče o nekoj drugoj opciji. Mulalić ima toliko kredita zbog svega što je uradio od kada je došao, a i iskustva i znanja da svoje stavove i razmišljanja prenese na sve u klubu. Baš kao što je uradio sa svojim fudbalskim idejama i temperamentom, vodeći igrače na treninzima i utakmicama. On je osvježenje za naš fudbal, unio je neku pozitivnu energiju tu kod nas, tako da on daje sve od sebe kao i svi igrači na treningu, tako i na utakmici. Kad vidimo kako on daje sve od sebe, mislim da svaki igrač to pokušava da vrati na terenu. Pozitivan čovjek u svakom smislu, i fudbalski i kao ljudski, kao čovjek, sigurno pozitivan. I to je dosta uticalo da dođemo tu gdje smo sad. Sigurno kad je on došao na kormilo tima, sve se posložilo kako treba. Na pohvali igrača, 41-godišnji Sarajlija, bivši as željezničara i reprezentativac Bosne i Hercegovine, odgovara. Rano je za neko faljanje, ima još dosta da se igra, tako da valja dalje. Ali šta dalje? Jasno je ipak šta se mota po glavi igračima. Euforija je, međutim, zabranjena. Obećat ćemo da ćemo se bacati na glavu. E sad, zašto će to biti dovoljno, vidjet ćemo. E to možemo jedino obećati, ništa drugo ne možemo obećati. Mi ćemo na svakoj utakmici ići na pobjedu i trudit ćemo se da osvojimo što je više moguće bodova i na kraju ćemo vidjeti gdje smo i za koliko je to dovoljno. Kad smo došli do tu na treće mjesto, sigurno ćemo se truditi da ostanemo. Ja se iskreno nadam da možem i vjerujem u to da možem. U svaku utakmicu mi ulazimo isto, sa istim ciljem, sa istom požrtvovanjem, istom borbenošću, pa šta Bog da. Ja se nadam da ćemo uspjeti da izborimo taj istorijski uspjeh, da izborimo Evropu. Glupo bi bilo sad mi da kažemo, sad mi nećemo Evropu, naravno, ako si već u situaciji da 6 kola pred kraj si treći na tabeli, imaš 3, odnosno 4 boda više od Sutjeske, jer imamo bolji međusobni skor od njih. Pa od sljedećeg narednog rivala na tabeli Zete imamo 6, odnosno 7 bodova više, a 6 kola do kraja, sad ne smijemo bežati ni od te situacije. U čemu je tajna drastičnog uspona u odnosu na prethodne sezone? Sigurno je ta porodična atmosfera, jer sve dolazi iz Lučionice. To drugarstvo, držimo se kao porodica, da kažemo opet, i sigurno to prenosimo zajedno na teren, zajedno ginemo jedan za drugog i to se vraća rezultatima. Napredak u igri je evidentan, možemo sad igrati malo drugačije nego što smo jesenas igrali i hvala Bogu i sa igrom jesenas i sada rezultati nas prati. Kako god se završi ova priča, sezona 2016-2017 donijela je promjene u klubu na svim nivoima. Osim najboljih rezultata u istoriji, vjerovatno prvi put Dečić funkcioniše bez turbulencija, bez problema finansijske i organizacione prirode. Mi smo na polusezoni bili treći, to je najveći uspjeh u istoriji kluba. I automatski su se svi ljudi koji su tu, koji su u situaciji da pomognu i da rešavamo te probleme, bili su nam pri ruci, tako da smo i tu uspjeli da napravimo stabilnost. A za sve te pozitivne promjene, nagrada bi trebalo da dođe krajem maja. Šta mi je drago, samo da smo eto, malo i 8-9 mjeseci ljudima u ovom ponosnom mjestu malo donijeli radosti neki. Pa ćemo pokušati još ove 4 sedmice da ljudima priuštimo radost nama, prvenstveno nama, i normalno da će, siguran sam, znati to popratiti kako ljudi u klubu, tako i igrači, mi svi zajedno.